ovdje sam kao dobitnik nagrade i povelja rektora, a prethodne 4 godine na dodiplomskom studiju dobila sam 4 nagrade za povelju rektora kao najbolji student sa najboljim prosjekom. Univerzitet u Zenici zaista prati rad i trud svojih studenata, a tu svjedoče i ove nagrade koje se dodjeljuju svake godine najboljim studentima. A to je veoma važno zbog toga što je to jedan vid dodatne motivacije i podstreka studentima za dalje napredovanje i stjecanje novih znanja. Smatram da su uslovi i kvalitet školovanja na cjelokupnom univerzitetu u Zenici vrlo visoki, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego na nivou cijelog regiona, a i svijeta. To pokazuje prvenstveno rezultati naših studenata po mnogobrojnim takmičenjima, a i rezultati učenja i svega ostaloga, posebno kasnije u životu, zato što smatram da, na primjer, ja sam završila prvi ciklus, drugi ciklus, polaznik sam i trećeg ciklusa na Univerzitetu u Zenici, na Pravnom fakultetu. Fakultet mi je mnogo toga pružio, pored tog teorijskog znanja i praktično znanje, da sam se mogla snaći u samome poslu i onome čime se bavim kao pravnik. Naravno da je ovo veliki dan za prevashodno studente koji završavaju svoj studij, koji dobijaju diplome, za njih lično završetak jednog, rekao bi, uspješno obavljenog posla i jedna etapa u životu koja je možda i najljepša. A naravno, to je velika stvar i za njihove porodice, pa rekao bih i za cjelokupno bosansko-hercegovačko društvo. S druge strane, to je veliki dan i za Univerzitet u Zenici, jer mi na taj način u stvari verificiramo ono što predstavlja osnovni element naše misije, a to je produkcija i prenošenje znanja. Budućnost Univerziteta u Zenici u narednom periodu bit će fokusirana na otvaranje novih odsjeka koji će omogućiti kvalitetnije diplome, atraktivne za buduće studente upravo radi njihovog zapošljavanja. Fokusiranost će biti i na otvorenosti univerziteta kao i na rekonstrukciji postojeće izgradnje nove infrastrukture.